Ne, samo da ne prepričavate ovo šta se priča. Šta vi mislite, šta se zapravo desilo, kojim povodom, šta je sad, šta da će dalje poduzeti, šta očekujete kad se desi? Pa što mi ne prepričavate, šta se može. Danas je ispao problem u rodnoj kući vezano za nas radnike koji smo u posjedu, koji smo u svom vlasništvu. To Selmanović Jasmin radi sve prisilom da bi otuđio, znači ovaj objekat i ostale objekte, neću da spominjem, ali sporan ovaj objekat, robna kuća Bosna. Nema papira, nema da je on vlasnik ovog objekta. To samo do sad svi papiri su dokazali i on svoje vlasništvo nad ovim objektom treba da dokaže. Od danas, znači, on pokušava nasilno prevarom radnika, podbacivanjem ne znam ti čega, da bi ušao u posjed. Jer on nije nikad ušao u posjed, nije vlasnik objekta, nema upotrebnu dozvolu, on nema ništa, nijednog validnog papira. Jedini papiri na koje se on vadi, to je opštinski sud koji mu je dao nelegalne papire i nelegalnu registraciju. I to ćemo sve da dokažemo. Danas je poslan i MUP na radnike robne kuće, da nas pohapsi, da nam daju prekršajne prijave koje moramo da platimo, napominju i uvjetne nekakve kazne da smo imali. Nema o tom ništa. Ni načelnik MUP-a, ni komandir MUP-a, niko neće da se oglasi da bi dao neku pomoć nama radnicima. Tom prisilom istjerivanja radnika odavde, oni su samo u nama lavobu poludili. Jer mi nećemo da se iselimo i svog, od 7 do 10 godina su neuplaćeni naši doprinosi, nismo dobili ni otpremnine, mi ćemo se dalje da borimo do krvi, ako treba do krvi, ali nećemo izaći iz ovog objekta. Bez obzira na prijetnje MUP-a da će da nas hapse, za nas ni Tuzla ni zatvor ne predstavlja ništa. Mi se borimo u svojim namjerama, znači da ostvarimo samo prava. Samo naša radnička prava, mi 30 godina smo ovdje radili, uplaćivali sve i na kraju da ne dobijemo ništa. To je zaboravljena priča. Idemo do kraja u borbi, samo cilj je naše ostvarivanje, naših doprinosa i otpremnina. Znači, oni su na prevar pokušali da uđu na kuće na neke prostorije. Jeste, obijaju. Oni će sve usvaljuju na nas. Sve su obijaju i sad. I znate šta su rekli, da mi ostanemo do kraja, a kad se dođe, onda se ulazi da naši ljudi doživljavaju takve sredstove da treba hitna da dođe. To je strava šta se radi, pod kojim smo mi pritisnuli. Sad su se udaljili električaru robne kuće da naređeno uzmi alat i obijaj sve kancelarije. Zašto društvo šuti?